Abdullah ibn Amr je sin Abdullaha ibn, odnosno Amra ibn Asa, poznatog velikana iz Mekke, koji je kasnije primio i islam. Njegov sin Abdullah, o kojem govorimo večeras, interesantno je da je mlađi od svoga oca samo 12 godina. Naime, kad je imao 12 godina, dobio je sina Abdullaha. Što je čudno za ovo doba, za ono vrijeme nije bilo čudno, jer su se tada jako, jako mladi ženili i mladi udavali. Rođen je 27. godine prije Hidžre, umro je u 65. godini, što znači da je bio jako star. Neki kažu da je bio blizu 100 godina, 90 i nešto, 92. Vjerovatno blizu 100 godina da je doživio, čak je i oslijepio od staračkog slijepila. Interesantno za Abdullaha je bilo da je bio pismeni u doba džahilijeta, što je bila rijetkost u ono doba. U ono doba je bila rijetkost da je neko znao čitati i pisati, a on je bio taj koji je znao čitati i pisati, i ne samo to, nego je znao i sirijanijski jezik. To je jezik na kojem su bile napisane Tevrat i Inđil. I poznavao je Tevrat jako, jako dobro. Bio je jedan od učenih ljudi u Tevratu, iako je rođen u Mekki. Relativno kasno je primio islam, 7. godine po Hidžri, ali ipak prije njegovog oca. Bio je od učenjaka među ashabima i jedan od rijetkih kome je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dozvolio da piše hadise. Tražio je, naime, dozvolu da piše hadise i poslanik alejhi salatu ve selam je to dozvolio. I bila je poznata, i dan danas poznata je njegov spis hadisa, njegov zapis koja se zvala Sahifa Sadika, istinita, istinska, listovi Sahifa, gdje su zapisani hadisi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Preneseno je od njega radijallahu anhu oko 700 hadisa, od toga 7 u Buhari u Muslimu, 8 u Buhari i samom, a 20 u Muslimu. Nije učestvovao u bitkama za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer je kasno primio islam, ali je učio od poslanika alejhi salatu vesselam, pisao njegove hadise i učio od drugih starijih ashaba radijallahu anhu, tako da je postao od uleme, a Kur'an je naravno naučio već ranije. Međutim, u doba Omera radijallahu anhu učestvovao je u osvajanju Šama u Egiptu, čak je bio jedan od vođa prilikom osvajanja afričkih zemalja, muslimanskih, Libija, Tunis, Maroko i druge. Učestvovao je kao vođa. Umro je, radijallahu anhu, ne zna se tačno gdje, da li je umro u Askalanu ili je umro u Egiptu, ali kažem, interesantno za njega su ove dvije stvari, da nije bio puno mlađi od svoga oca, samo 12 godina, i da je dobro poznavao Tevrat u doba kada većina ljudi nije znalo ni čitati ni pisati.